Višak vojnog personala u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine koji je otpušten zbog nemogućnosti produženja ugovora, između ostaloga bit će zbrinuti kroz NATO perspektiva program uspostavljen na sjednici NATO političkog i partnerskog komiteta u Brislu za period od 2010. do 2012. godine s budžetom oko 5 miliona eura. Njime će vojnicima koji su ostali bez posla biti omogućeno više projekata podrške. Edukacija, odnosno trening, direktna podrška za početak samostalnog biznisa, te organizovanje raznih konferencija, konsultacija, zapošljavanje posredstvom interneta, izdavanje korisnih publikacija i sl. Međutim, moram naglasiti da će i dio otpuštenih vojnika po osnovu dopuna zakona o službi u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine ostvariti pravo na prijevremeno penzionisanje u ovoj godini. U prvih 8 mjeseci ove godine zbog isteka ugovora o angažmanu u Oružanim snagama Bosne i Hercegovine služba je prestala za 1337 vojnika. Zbog isteka i nemogućnosti produžetka ugovora do kraja ove godine planiran je otpust još 451 vojnika, a u 2011. godini imamo u višku još 192 vojnika. Zbog isteka ugovora i nemogućnosti njegovog produženja iz 2. pješadijskog bataljona 6. pješadijske brigade Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u kasarni Adil Bešić, prema ovogodišnjem planu planirano je otpuštanje 100 vojnika. Do sada je otpušteno u periodu od 1.1. tekuće godine sa 31.8. tekuće godine 72 pripadnika ove jedinice, a sa 31.12. predviđeno još 28 pripadnika. Uglavnom, radi se o kategoriji vojnika koji ne ispunjavaju uslove za produžetak vojne službe. Odnosi se prije svega na kategoriju vojnika koji su prešli granicu starosti preko 35 godina. Od 100 vojnika prema posebnoj uredbi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine 80 ih ima mogućnost da budu penzionisani i da im bude riješen socijalni status. Preostali, nažalost, neće biti penzionisani jer ne ispunjavaju potrebne uvjete, poput predviđenog vremena učešća u armiji Bosne i Hercegovine od 1992. do 1995. godine. Ja se nadam u narednom nekom periodu da će vjerovatno naći nešto za taj ostatak za tih 20 pripadnika, što normalno nije u nadležnosti Oružanih snaga, odnosno nas vojnika. Uporedo sa otpuštanjem viška vojnika, raspisanim konkursom za prijem u Oružane snage Bosne i Hercegovine, planirano je i popunjavanje jedinica novim vojnicima. Do sada je kroz centar za obuku prošlo 6 generacija, a trenutno se obučava 7. generacija vojnika. Do sada je u 2. pješadijski bataljon raspoređeno 114 novih vojnika, a u ovoj godini bit će primljeno još 60 profesionalnih vojnika. Ova formacija Oružanih snaga raspolaže potrebnim kvalitetom visoko obrazovanih kadrova.